broj mora da bude ograničen zbog finansijskih sredstava uz pomoć lokalnu samoupravu i sponzora. Mi smo se izborili i da budu ograničen broj, broj je 100 za starije, a 20-ak podmladak koji svaku godinu raste i raste, i ja se divim i zahvaljujem se što su mladi, što se upustaju u to i što vole. Da, da se takmiče i da se raduju i da pamte taj dan potopa, 26. I eto prilika, dakle, 15. mart, nedelja, od 13 sati, da pozovemo građane da dođu u što većem broju. Ja ovom prilikom koristim da ih pozovemo što u većem broju, a sve je besplatno, znači nema parčeć, jedno parčeć da se plaća ili ne, znači sve je besplatno, a što se tiče građani neka dođu u što većem broju, ali i ujedno da se izvinim onima koji ne mogu da se upišu jer zbog finansijskih sredstava stvarno nema. Mi smo za jedan dan juče upisali, prijavili su se 82 učesnika.